Najpopularniji muzički festival u regionu Exit okupio je na Petrovaradinskoj tvrđavi u Novom Sadu ljude širom sveta. Gosti iz Velike Britanije, Holandije, Turske, Rusije, Poljske, ali i daleke Australije, Meksika i Sjedinjenih Američkih Država, Južnoafričke Republike, Kine i Japana uživali su muzici svojih omiljenih bendova i DJ-eva. Ellie Goulding, koja je bila i glavna zvezda prve večeri festivala, oduševila je svoje fanove sjajnim nastupom, a cela magija ulepšana je veličanstvenim desetominutnim vatrometom koji je i svečano najavio otvaranje ovogodišnjeg Exita. Zvanično smo otvorili Exite, magičnu avanturu. Edo, posle toliko čekanja na najavljivanje, Ellie Goulding je sinoć u ponoći nastupila na glavnoj bini Exite festivala. Zajedno uz vatromet smo imali to spektakularno otvaranje. A nas očekuje, naravno, do kraja samog festivala još je dosta koncerata, također i propratni sadržaj na samoj Petrovaradinskoj tvrđavi. Svi ljubitelji funka biće sigurno večeras u prvim redovima, jer u 22:30 nastupa kralj funka George Clinton zajedno sa svojim bendom Parlament Funkadelic. Do kraja festivala nas očekuje još velikih imena kao što su Wiz Khalifa, Prodigy, Tina Riven, The Vaccines i mnogi drugi. Ako je suditi po muzičkom programu drugog dana najveće muzičke manifestacije u jugoistočnoj Evropi, svi posetioci mogu da očekuju dobar provod, uzbudljivo i nezaboravno veče. Drugog dana Exit festivala imat ćemo prilike da slušamo Davida Getu, koji će napraviti pravi show na glavnoj bini Exit festivala. Imali smo skoro priliku da vidimo kako izgleda njegov nastup u Francuskoj ispod Eiffelovog tornja, tako da naravno ništa manje ne očekujemo ni na glavnoj bini Exit festivala. Rekordnih 44.000 posetilaca obeležilo je prvu noć Exita. I pored sjajnih nastupa velikih zvezda na main stage-u i Fusion Bini, gde je nastupao kultni novosadski sastav Obojeni program, zatim bendovi Nova Hearts, Gural, Urban & Four i mnogi drugi, posetioci su pohrlili u ogromnom broju kako bi čuli svoje omiljene DJ-eve. Pravi vizualno-muzički spektakl najpopularnijeg DJ tandema Dimitri Vegas i Like Mike obeležio je prvu noć na Dance Areni, a zatim je Solomon, nemačka zvezda bosanskog porekla, ostavio publiku bez daha svojim neverovatnim setom. Podsjetimo, kapije festivala otvaraju se svako večer u 19 sati, a u sjajnim nastupima i dobre muzici svi koji posete festival moći će da uživaju do ranih jutarnjih sati. Jednodnevne karte mogu se kupiti na blagajnama na Petrovaradinskoj tvrđavi po ceni od 4.500 dinara, a svi oni koji imaju četvorodnevnu kartu mogu da je menjaju za narukvicu na šalterima ispod glavnog ulaza na tvrđavu kod Lovotursa. Exit traje do 10. jula, žurke se zatim sele na Budvansku plažu Jaz od 14. do 16. jula.